Pozdrav, ja sam Mara, vaša virtualna voditeljka. Pogledajte vijesti. Tužilački savjet raspravlja danas o informaciji o postupanju tužilaca u istragama koje su vođene povodom ubistva glavnog i odgovornog urednika Dana Duška Jovanovića, koju im je dostavilo Više državno tužilaštvo u Podgorici. To tužilaštvo je tužilačkom savjetu dostavilo podatke o svim istragama koje su vođene o ovom zločinu, od kojih su sve osim jedne okončane zaključkom da nema osnova za pokretanje krivičnog postupka protiv bilo kojeg lica za djelo koje se goni po službenoj dužnosti. Podgorička policija je po nalogu osnovnog državnog tužilaštva sprovela akciju i izvršila pretrese na više lokacija u Podgorici. Prema nezvaničnim informacijama, procesuirane su osobe koje se dovode u vezu sa jednom državnom institucijom, uhapšena je jedna osoba. Pretresen je stan i kancelarija Dragane Kandić-Perović, inspektorke za poljoprivredu i ribarstvo Crne Gore u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. 43. vlada suzbila je eksploataciju šljunka, nova vlada da pokaže istu spremnost, kazala je politička direktorka URE i poslanica u Skupštini Crne Gore Ana Novaković-Đurović. Bili smo prva vlada koja je otvorila ovo pitanje i uspjela da zaustavi nelegalnu eksploataciju šljunka u koritu rijeke Morače uz sve opstrukcije koje se dešavaju i dan danas, dodala je ona. Još jedan veliki povratak u budućnost Bemax. Posle Jelene Despotović, nakon 4 godine, plavi dres će ponovo obući Đurđina Jauković, koja je potpisala jednogodišnji ugovor. Još jedan transfer koji je značajan kako za klub, tako i za reprezentaciju Crne Gore, jer dvostruki šampion Evrope korak po korak ponovo postaje temelj nacionalnog tima. Zapratite naš kanal. Za više informacija posjetite naš portal.